spomenik Kroacije Krlo Zemlini. Ovo je naš drugi sastanak u kratkom vremenu, a prvi služben dolazak ministrice obrane Savezne Republike Njemačke u Hrvatsku. Želim izraziti zadovoljstvo što je ministrica izvršila svoje obećanje da će do kraja godine doći u Hrvatsku, bez obzira na svoje velike obaveze, gust raspored. Drago mi je da nakon uspješne suradnje sa dosadašnjom ministricom Ursulom von der Leyen, a sadašnjom predsjednicom Europske komisije, gradim sjajnu suradnju sa novom ministricom obrane, gospođom Annegret. Ovaj sastanak je još jedan dokaz pravog prijateljstva između Hrvatske i Njemačke. Važno je da zadržimo kontinuitet sastanaka na visokoj razini i drago mi je što su na današnjem sastanku bili i predstavnici Njemačkog saveznog parlamenta Bundestaga, kao i predstavnici našeg Hrvatskog sabora. Njemačka je naš najvažniji partner u području sigurnosti i obrane u Europi i moj prioritet je jačanje naše suradnje. Zajedno ćemo nastaviti doprinositi izgradnji Europske unije i dijelimo iste vrijednosti i iste prioritete. Hrvatska sljedeće godine preuzima predsjedanje Europskom unijom i to je izvrsna prilika za produbljivanje naše obrambene suradnje i u okviru Europske unije. A zadovoljstvo mi je najaviti da će Hrvatska i Njemačka zajedno organizirati konferenciju u Splitu sljedeće godine, konkretno 8. i 9. lipnja, upravo na temu suradnje NATO-a i Europske unije. I to je jedan od ključnih poruka ovog sastanka. Vidjeli smo i ministrica kaže da je ovdje jako lijepo, Split, Dalmacija, i mislim da je najbolje upravo da tu konferenciju upravo napravimo sljedeće godine u Splitu. Namjera nam je okupiti svoje kolege ministre iz Europske unije, okupiti i dužnosnike NATO-a i Europske unije, ukazati na važnost suradnje NATO-a i Europske unije za stabilnost i sigurnost Europske unije. A ta konferencija će biti na neki način i uvod i u predsjedanje Europskom unijom koju preuzima Njemačka nakon Hrvatske. Najkonkretniji primjer naše obrambene suradnje su zajedničko sudjelovanje u operacijama, misijama od Afganistana pa preko Kosova. A drago mi je da smo od siječnja sljedeće godine ponovno u Litvi pod vodstvom Savezne Republike Njemačke, konkretno naši pauci odlaze u Litvu. To je opet konkretna prilika za naše pauke na jačanju interoperabilnosti, na jačanju sposobnosti Hrvatske vojske, prilika da učimo od drugih, ali s druge strane Hrvatska vojska ima ogromno iskustvo iz Domovinskog rata i da mi učimo i drugih. Deutschland und Kroatien verbindet eine enge Zusammenarbeit gerade beim Thema Sicherheits- und Verteidigungspolitik. Damir hat eben auf die vielen gemeinsamen Einsätze hingewiesen, der gemeinsame Einsatz in Afghanistan, jetzt im nächsten Jahr noch einmal der gemeinsame Einsatz in Litauen und an vielen anderen Stellen dieser Welt. Die kroatischen Soldatinnen und Soldaten sind für uns gute und wichtige Partner. Sie bringen eigene Erfahrungen, eine eigene Historie mit und es ist ein Austausch auf Augenhöhe und wir lernen voneinander. Njemačku i Hrvatsku veže europsko partnerstvo i suradnja u području sigurnosne i obrambene politike i kao što je moj kolega Damir još rekao, u mnogim smo misijama i operacijama zajedno, tako u Afganistanu, 2023. u Litvi i na drugim mjestima diljem svijeta. Hrvatski vojnici dobri su i važni partneri Njemačkoj, imaju svoja vlastita iskustva, svoj vlastitom prošlost, imamo jednu dobru razmjenu koja je na istoj razini i možemo lijepo od drugih učiti. Wir wissen, dass Kroatien für seine Freiheit einen hohen Preis bezahlt hat und dass es deshalb eine besondere Sicht und aus unserem Blickwinkel auch eine besondere Rolle bei der Stabilität
in dieser gesamten Region spielt. Das verbindet uns auch in unserem KFOR-Einsatz, das verbindet uns in der politischen Betrachtung der aus unserer Sicht falschen EU-Entscheidung mit Blick auf die Beitrittsverhandlungen zu Nordmazedonien und Albanien. Znamo da je Hrvatska platila visoku cijenu za svoju slobodu, zato ima jednu posebnu perspektivu i posebnu ulogu igrala za stabilnost Kure i Divu. To nas povezuje unutar KFOR-a, ali i unutar drugih političkih odnosa pogleda, pa i tako i u pogledu onoga što smatram krivom odlukom da se stopiraju pristupni pregovori sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Vor allen Dingen aber teilen wir die gleiche Auffassung mit Blick auf die Rolle der NATO und der europäischen Verteidigungspolitik. Die NATO ist nach unserer beider Ansicht der Eckpfeiler unserer Sicherheitsarchitektur und innerhalb der NATO ist eine gute transatlantische Beziehung, eine transatlantische Freundschaft von unabdingbarem Wert. Isto tako dijelimo i našu ulogu unutar NATO saveza i surađujemo isto tako unutar europske obrambene politike. Smatramo da je NATO važan noseći stup sigurnosne arhitekture unutar kojega je nekako transatlantsko partnerstvo, odnosno prijateljstvo, izuzetno važno. Trotzdem müssen und wollen wir die Zusammenarbeit der Europäer auf dem Gebiet der Sicherheits- und Verteidigungspolitik weiter vorantreiben. Das wird ein wichtiges Thema sein im nächsten Jahr, wenn Kroatien und wenn Deutschland die Ratspräsidentschaft innehaben. Unatoč tome smatramo da moramo unaprijediti i dalje razvijati suradnju u Europi kad je u pitanju sigurnosna i obrambena politika. Biće to jedna važna tema sljedeće godine kada će Hrvatska i Njemačka predsjedati Vijećem Europske unije. Das nächste Jahr ist eine große Chance, dass wir in der Abfolge der Präsidentschaften von Kroatien in der Übergabe nach Deutschland ein Jahr der Kontinuität haben werden, was die Zielsetzungen anbelangt, insbesondere die Zielsetzung im Bereich von Sicherheit und Verteidigung. U tom pogledu 2020. godina imamo puno mogućnosti, imamo velike prilike, baš zato što uzrasno komplicirano Vijeće Europske unije, prva Hrvatska, pa onda Njemačka, imat ćemo jedan kontinuitet što se tiče postizanja ciljeva u području sigurnosne i obrambene politike. Ich weiß, dass Kroatien diese Ratspräsidentschaft sehr engagiert und sehr professionell vorbereitet und ich bin ganz sicher, dass es eine hervorragende Präsidentschaft werden wird. Znamo da Hrvatska predsjedanje Vijećem Europske unije priprema profesionalno, da je vrlo angažirana i čvrsto sam uvjerena da će to biti izvrsno predsjedanje Vijećem Europske unije. Und ich freue mich, dass wir beide heute den Vorschlag oder die Entscheidung präsentieren können, im Grunde genommen als eine Art Scharnier zum Ende der kroatischen Ratspräsidentschaft und zum Beginn der deutschen Ratspräsidentschaft ein großes gemeinsames Treffen der Verteidigungsminister der EU und vorrangiger NATO-Vertreter hier in Kroatien gemeinsam organisieren zu können. Ich glaube, das ist sehr einmalig, eine solche gemeinsame Veranstaltung, aber es macht unsere gemeinsame Haltung zu den Fragen und unsere enge Freundschaft sehr deutlich. Drago mi je što ovom prigodom mogu prezentirati i predstaviti našu zajedničku odluku koja predstavlja neku vrstu prijelaza između hrvatskog predsjedanja i njemačkog predsjedanja Vijećem Europske unije, a to je zajednički susret ministara obrane Europske unije, ali i predstavnika NATO-a upravo ovdje u Hrvatskoj. Jedinstvena prilika da se svi okupimo, ali i da dokažemo naše zajedničke, pokažemo da imamo zajednička stajališta i da nas veže prijateljstvo. In diesem Sinne war der kurze Besuch heute ein guter Auftakt für die gesamte Delegation, auch für mich, auf der weiteren Reise zuerst einmal zu den KFOR-Truppen und dann weiter nach Afghanistan, wo ich hoffentlich auch die Gelegenheit habe, nicht nur mit den deutschen Soldatinnen und Soldaten, sondern auch mit den Soldatinnen und Soldaten aus Kroatien sprechen zu können. U tom smislu je ova kratka stanka na našem putovanju, prvo KFOR-ovim postrojbama u Kosovo, a dalje u
Afganistan, bio zapravo dobar početak, odnosno ne samo za mene, nego za čitavo i za slavstvo. I nadam se da ću u Afganistanu imati priliku pozdraviti ne samo njemačke vojnike, već i hrvatske vojnike. Mislim da vas